Poštovani sugrađani, ja sam Čedomir Babić i kandidat sam za odbornika ispred PDP-a. Opština Kozarska Dubica se nalazi u ozbiljnim finansijskim i funkcionalnim problemima već dugi niz godina. Način na koji funkcioniše uprava potpuno pogrešan i kao takav neprihvatljiv. Skupština opštine ne funkcioniše, sjednice se mjesecima ne održavaju, ne radi se po planu i programu. Rebalans budžeta za prošlu godinu nije razmatran niti ustavan, što predstavlja ozbiljno kršenje zakona. Obaveze opštine se neredovno plaća i zbog te neredovnosti često dolazi do dodatnih značajnih troškova u vidu zateznih kamata. Pritom je u opštinskoj upravi zaposleno duplo više izvršilaca nego što to zakon o lokalnoj samoupravi propisuje. Pretrpana neefikasna takva administracija košta čak 3 miliona maraka godišnje, daleko više nego što je neophodno i realno potrebno. Ni 7,5 milijana maraka pomoći koje smo dobili od vlade Srbije nije dovoljno da se opština izvuče iz dubioze. Šta bi tek bilo da nije bilo te pomoći? Od razvijene opštine postali smo socijalni slučaj. Budžet za 24. u iznosu od čak 14,5 milijona maraka je takav da se, na primjer, za poljoprivredu izdvaja svega 94.000 maraka, za studentske stipendije 90.000 maraka, za sport samo 170.000 maraka, za projekte porodične medicine 100.000 maraka. Treba li se pitati zbog čega nam mladi ljudi odlaze, zbog čega se gase poljoprivredna gazdinstva, zbog čega se gase sportski klubovi? Kad je riječ o infrastrukturi, mi građani Kozarske Dubice plaćamo najskuplju vodu u regiji. Komunalac je doveden u kritičnu situaciju po svim aspektima poslovanja. Stanje elektromreže je veoma loše, što je naročito izraženo na seoskim područjima gdje održavanje, pogotovo investicije od održavanja, praktično ne postoji. Vlast u Kozarskoj Dubici već 10 godina ima i provodi ista koalicija u sastavu SNSD, MPS, SP. Ova vlast upravo u ovom sastavu je odgovorna za stanje u Kozarskoj Dubici i niko drugi. Apsurdno je da se neki od njih u ovoj kampanji nude kao alternativa samim sebi. Rješavanje nekakvih parcijalnih infrastrukturnih projekata zbrda zdola na način pogrešno, skupo, kratkog vijeka i nezakonito. Vlast bi trebalo 4 godine u mandatu da radi u interesu građana i to konstantno. U Dubici vlast radi 2-3 mjeseca pred izbore, ostatak mandata se bavi sobom i svojim interesima. Šta je rješenje problema? Radikalan zaokret po pitanju redukcije nepotrebne javne potrošnje i ostvarivanja drastičnih ušteda, a nakon toga pravilna i racionalna preraspodjela raspoloživih budžetskih sredstava može našu lokalnu zajednicu dovesti u stabilno stanje da Kozarska Dubica ponovo bude pogodno mjesto za život i rad. Opštinska uprava u kojoj će učestvovati kadrovi PDP-a će upravo tako djelovati. Poštovani sugrađani, kada budete za koji dan glasali na izborima, ne vjerujte slatkorječivoj nametljivosti. Dobro razmislite, birajte racionalno. Birajte stručne, stabilne, odgovorne i istrajne ljude koji su u stanju da stvari dovedu u red. Glasajte za listu PDP-a, glasajte za Nikolu Zlojutra. Svako dobro svima.